Iako je tokom predizborne kampanje u više navrata vlast Aleksandra Vučića u Srbiji nazivao fašističkom, a predstavnike drugih političkih partija iz Sandžaka koje sarađuju sa SNS-om četničkim, Sulejman Ugljanin, lider SDA Sandžaka, formirao je većinsku vlast u Tutinu upravo sa SNS-om i SDP-om. Dogovor Vučića i Ugljanina objelodanjen je na konstitutivnoj sjednici opštinskog parlamenta Tutina, a njima se danas pridružio i SDP Rasima Ljajića sa dva odbornička mandata koji su podržali i izbor novog predsjednika opštine Tutin. Za predsjednika opštine glasovima sada vladajuće koalicije izabran je Salih Hot, dosadašnji pomoćnik predsjednika opštine. Kažem da sam ja od danas pa nadalje predsjednik svih građana opštine Tutin, obzirom da ja podavno radim u lokalnu samoupravu, znam sve poteškoće koje ima ta lokalna uprava, upoznat sam sa svim problemima i ja ću u budućem radu, naravno sa svim mojim saradnicima, raditi na svim projektima kako bi poboljšali uslove života naših građana. Dakle, bit ću 24 sata na raspolaganju svih građana opštine Tutin i u tom smislu ću i raditi na poboljšanju uslova građana opštine Tutin. Ja sam čovek koji sam mnogo tolerantan, tražit ću saradnju i toleranciju i od drugih stranaka koje ne pripadaju meni i nadam se da ćemo uspeti da radimo na tom jedinstvu i da ćemo jednog dana i uspeti u svemu tome. Na današnjoj sjednici opštinskog parlamenta izabrano je i 5 članova opštinskog vijeća, 2 iz redova Sandžačke demokratske partije i 3 iz Stranke demokratske akcije Sandžaka. Izbor predsjednika i članova vijeća nisu podržali odbornici Stranke pravde i pomirenja i liste Tutin na prvom mjestu koju predvodi profesor Bajro Gegić. Prema novom koalicijonom dogovoru očekuje se da tek izabrana predsjednica opštinskog parlamenta Tutina, Selma Kučević, već do narednog zasjedanja podnese ostavku, a na njeno mjesto bude izabrana Fazila Ferizović, odbornica Sandžačke demokratske partije. Nova odbornička većina Vučić, Ugljanin, Ljajić u opštinskom parlamentu Tutina ima ukupno 21 odbornički mandat, dok opozicionim partijama pripada 16 mandata.